Razmena informacije i iskustava vezanih za obrazovni sistem, ali i upoznavanje sa kulturnim, istorijskim i geografskim nasleđem srpskog i rumunskog dela Banata opredelila je Kikinski i Temišvarski centar za stručno usavršavanje da u proteklih godinu dana zajednički realizuje projekat Banat na evropskom putu. Na završnoj konferenciji upriličenoj danas, kojoj je prethodila sportska olimpijada, naglašeno je da kraj realizacije projekta neće značiti prekid saradnje dve institucije. Otvorili smo vrata kulturi, obrazovanju, sportu, upoznali neke nove ljude, njihove običaje, jednostavno približili smo se pored te granice što postoji. Deca su išla u obilazak rumunskog dela Banata, obilazili su, pravili su monografije, također je to isto odrađeno ovdje na srpskom delu Banata i zaista jedna dugovečna prijateljstva su se sklopila. Vrednost projekta je 70.000 eura, 46.000 je vodeći partner iz Rumunije, naš deo je 24.000 eura, tako da jednostavno IPA je projekat koji je podržan od Evropske unije i zaista smo srećni što smo uspjeli da na obostrano zadovoljstvo završimo ovim projektom. Projekat je zamislio naučnu i sportsku olimpijadu. Naučna olimpijada se održavala u Temišvaru. Danas je bio dan za sportsku olimpijadu. Deca su se takmičila u fudbalu, dečaci, devojčice su takmičile se u odbojci. I zaista jedno lepo druženje dece je kao šlag na tortu za kraj ovoga našeg projekta. Što se tiče ovog dela, nadam se da nije kraj ovome. Jednostavno očekujemo da ćemo i dalje sarađivati i da ćemo i dalje pokušavati da napravimo još tešnju saradnju između Rumunije i Srbije. Da su naši susedi iz Rumunije i dalje zainteresovani za saradnju sa Kikindom, potvrdio je direktor Temišvarskog centra za stručno usavršavanje. În cadrul acestui proiect želimo da i dalje ostanemo u saradnji sa našim Kikinđanima i da odvijamo i dalje projekte sa njima, evropske projekte, to jest finansirane od strane Evropske unije. Mislim da je najznačajnije u okviru ovog projekta to što su Srbi iz rumunskog Banata, to jest Rumuni iz našeg rumunskog Banata i Srbi iz srpskog Banata mogli da se upoznaju. Najznačajnija je ovo prekogranična saradnja, također ove raznovrsne, to jest raznolike tradicije i običaji koji su u stvari na oblasti i jedne i druge države.